Poštovani gledalci, pratite Infoblok U Eko televizije. Moje ime je Laura Opačić. Gledamo pregled događaja koji su obeležili današnji dan. Đinđić je išao magistralnim putem prema Evropi, kaže za U Eko Saša Vučinić povodom petogodišnjice od ubistva premijera. Autoprevoznici najavljuju blokadu grada. Razlog je plaćanje visokih nameta za ekološku taksu. Gradovi kojima je vraćen status neće morati da se dele na opštine, zaključeno na seminaru održanom u Bečaju. Subotica će biti grad sa najlepšom gradskom rasvetom u Srbiji, tvrde u Direkciji za izgradnju. Na današnji dan pre 5 godina na ulazu u zgradu vlade ubijen je premijer dr. Zoran Đinđić. U Beogradu porodica, vlada Srbije, političke stranke i nevladine organizacije odaju poštu prvom srpskom demokratski izabranom premijeru. Zoran Živković, koji je nasledio Đinđića na mestu premijera, kaže da se u Srbiji u proteklih 5 godina nije mnogo promenilo, a od njegovih ideja se odustalo. Predsjednik opštinskog odbora Demokratske stranke u Subotici, Saša Vučinić, kaže da ideje pokojnog premijera treba slediti svakog dana. Vučinić kaže da su ideje Zorana Đinđića sada aktuelnije nego 2002. i da ih veći broj ljudi razume. On smatra da je politika u Srbiji uskratila energiju koju je pokojni premijer nosio u sebi. Glavni cilj i dalje je Evropska unija. Kada danas gledamo, čitamo citate, vidimo da je neke stvari, pa čak i opasnosti po, kako je on govorio, jednom šanse za demokratiju nije uvek, zauvek jednom osvojena demokratija. To stalno treba braniti. To jesu neki procesi koji čine sve ono što smo čitali i slušali od strane Zorana i danas aktualnim. Takođe, politički trenutak koji danas proživljavamo jeste zapravo jedno ostvarenje opasnosti koje je on nagoveštavao da i proces Evrope, puta ka Evropi moramo stalno braniti, stalno osvajati. Naši sugrađani kažu da je ubistvo premijera Zorana Đinđića uticalo na usporavanje Srbije na putu ka Evropskoj uniji. Neki od naših sugrađana smatraju da politička situacija u zemlji nije loša samo zbog toga što je pre 5 godina ubijen premijer, već su na to uticali i drugi faktori. Srbija je kod nas izgubila mnogo raznim pogrešnim politikama. Do sada, verovatno, koje su vođile ne samo ubistvom premijera, to je tragedija jedna bila koja je za svaku državu. Znači, 5 godina smo izgubili zbog svega toga. Prošle godine u Subotici je otkrivena spomen ploča na platou dr. Zoran Đinđić. Fond za kapitalna ulaganja Vojvodine obezbedio je 6 miliona dinara za izgradnju platoa Zorana Đinđića, a javno preduzeće Direkcije za izgradnju opštine 10 miliona dinara. U direkciji kažu da je sva potrebna dokumentacija urađena i poslata u Fond za kapitalna ulaganja i na njemu je da izabere izvođača radova. Radovi bi trebalo da počnu u maju, kada će najverovatnije biti potpisan i trojni ugovor između fonda, direkcije i izvođača radova. Državni sekretar Ministarstva poljoprivrede Milan Petrović izjavio je da neće biti poskupljenja mleka i naglasio da će trgovci morati da smanje marže jer je mleko u Srbiji skuplje nego u zemljama u okruženju. Prerađivači mleka trebalo bi primarnim proizvođačima da povećaju cene kako bi dobili dovoljne kvalitetne sirovine, a država će kako postojećim, tako i dodatnim merama nastaviti da stimuliše i taj deo agrara, rekao je Petrović na skupu na Poljoprivrednom fakultetu. U razgovoru sa proizvođačima mleka Petrović je naglasio da će biti nastavljeno premiranje od 70 evra po matičnoj kravi, kao i da se razmišlja o izmeni te vladine uredbe prema kojoj bi proizvođači ove godine dobili dodatnih 20 evra po kravi. Udruženje transportera održalo je sastanak na kojem se okupio veliki broj autoprevoznika koji su nezadovoljni zbog plaćanja velikih taksi za zaštitu životne sredine. Oni su ogorčeni kako se Skupština opštine Subotica ophodi prema njima i najavili da će se boriti za svoja prava. U poslednjih 20 godina Skupština opštine Subotica ni u jednom momentu nije stala u zaštitu preduzetnika niti transportera i došlo je vreme da se tome kaže ne, kažu iz Udruženja transportera. Svi smo svesni činjenice i svedoci da smo dobili sada jednu taksu koja je vezana za zaštitu životne sredine koja je 400 puta uvećena u odnosu na prošlu godinu. Ona iznosi na godišnjem nivou 40.000 dinara. A zamislite vi, među našim transporterima imate ljudi koji godinama rade i ne mogu da obnove svoje vozila. Neka vozila vrede između 1500 i 2000 evra. Kada vi date sada 500 evra na godišnjem nivou taksu, pa za čega taj čovjek da radi? Ne može skupiti pare da plati porez, ne može da živi.
Na današnjem sastanku doneta je jednoglasna odluka da se taksa ne plaća. Radno predstavništvo obaveštava gradonačelnika Subotice Gezu Kučeru da ukoliko do 30. marta ova odluka ne bude ukinuta, transporteri će blokirati gradsku kuću i ostale magistralne puteve. Mi ćemo ovo pokrenuti i na republičkom nivou, znači i na regionalnom nivou. Znači sad će to ići malo ubrzanim tokom. Mi smo doneli odluku da tu taksu ne plaćamo, kao što ste vidjeli danas jednoglasno. I ja verujem da će to naići na razumevanje i kod opštine, jer mi taksu plaćamo i kroz gorivo, i kroz registraciju vozila, i kada odlazimo na utovar u gradove koji su ekološki narušeni, znači plaćamo tu taksu nekoliko puta u toku godine. Ovom bojkotu uskoro će se pridružiti autolakireri i poslastičari. Na sljedećoj skupštini koja treba da bude krajem mjeseca bit će predloženo ukidanje ove odluke, to jest da cena takse ostane na prošlogodišnjem nivou. U Bečeju je održano savjetovanje na temu primjene zakona o lokalnoj samoupravi i sprovođenje lokalnih izbora. Organizator skupa bilo je Društvo pravnika Vojvodine za upravne nauke i praksu, Pokrajinski sekretarijat za propise, Upravu i nacionalne manjine i Pokrajinski sekretarijat za lokalnu upravu. Na seminaru je prisustvovalo 100 načelnika opštinskih uprava i predstavnika Skupštine opštine iz Vojvodine, kao i pravnika. Cilj skupa je da se otklone sve nedoumice koje postoje u vezi novog zakona o lokalnoj samoupravi, a tiču se prelaska sa statusa opština na status grada, kao i sprovođenja predstojećih lokalnih izbora. Pošto ima dosta nedoumice, dosta ima pravnih pitanja, naša želja kao lokalne samouprave u Bečeju da od nadležnih institucija i predstavnika dobijemo odgovore na sva ta pitanja, jer nam je želja da predstojeći izbori, a sad pošto znamo da će biti na sva tri nivoa, proteknu u skladu sa zakonskim odredbama. Novi zakon o lokalnoj samoupravi najviše promjena je doneo opštinama koje su dobile ili im je vraćen status grada. On je po mišljenju pravnika dosta nedorečen i liberalan, jer novoformirani gradovi ne moraju da se dele na opštine kao niže oblike teritorijalne organizacije, a samoupravama daje se mogućnost da to učine ili ne učine. Statusom se predviđa da grad može da obrazuje dve ili više opština, definisanih kao osnovne jedinice u kojima se ostvaruje samouprava. Šta sad imamo? Sada imamo, ako određenim političkim strukturama u Beogradu ne odgovara politička struktura u jedinici lokalne samouprave, uvodi se famozna privremena mjera, formira se opštinsko veće, postave se svoje kolege koje na izborima nemaju nikakav rezultat i derogira se izborna volja građana u opštini. Tako da se gubi smisao izbora i sprovodi se u praksi jedna sveopšta centralizacija. Novi zakon o lokalnoj samoupravi donet je početkom godine i tada je Subotici vraćen status grada. Međutim, Subotica kao grad moći će da funkcioniše tek nakon lokalnih izbora, a to će biti nakon 11. maja. Iz opštine Bečej za Infoblok, Sandra Iršević. Liberalno-demokratska partija sinoć je simbolično započela predizbornu kampanju za lokalne izbore. Naredna dva mjeseca do 11. maja, za kada su zakazani izbori, oni će građane Subotice upoznati sa programom stranke. LDP smatra da su Subotici potrebne promjene, a za parlamentarne izbore pozivaju sve evropske orijentisane stranke da osnuju jednu evropsku koaliciju. Gošća jučerašnjeg skupa bila je predsjednica političkog savjeta LDP-a Vesna Pešić, koja je istakla da Vojvodina mora da dobije određenu autonomiju kako bi sama mogla da razvija oblasti u kojima se već ističe, pa bi samim tim mogla da pomogne u napretku nerazvijenih delova Srbije. Smatrali i u našoj kampanji, pošto to nije bilo davno, i za parlamentarne izbore pre godinu dana, smo uvek zastupali da Vojvodina treba da dobije jednu određenu autonomiju. E sad, kakva će to autonomija da bude? Koja će to nadležnosti biti? Ja sam se nekad i kao predsjednica Građanskog saveza bavila tim pitanjem. Ja sam uvek smatrala da je najbolje da se napravi jedan set funkcija, nadležnosti koje bi Vojvodini odgovarale najviše da ih ona samostalno vodi. Subotica bi trebalo da do maja dobije novu i moderniju javnu rasvetu. Investicija košta 2,38 miliona evra. Ceo posao podrazumeva zamjenu 20.000 starih sijalica novim. U javnom preduzeću Direkcije za izgradnju grada kažu da će sa novim osvetljenjem grad na godišnjem nivou uštediti između 30 i 40 miliona dinara, odnosno od 400 do 500 hiljada evra.
Novu rasvetu na subotičkim ulicama instaliraju majstori Beogradske elektrodistribucije, a asistenti su firme Minel Schroeder, Philips i Subotička rasveta. Posao na zameni svetiljki će se otplaćivati iz kredita koji je uzet na 8 godina i prva rata treba da se plati u maju ove godine. Ovo je, ajde da kažem, samo prva faza, jel? Tokom izvođenja maltene sve mesne zajednice su tražili još proširenje rasvete, znači sada smo u fazi prikupljanja svih potrebnih podataka. Posle završetka ove rekonstrukcije, u zavisnosti od raspoloživih sredstava, ići ćemo i na to proširenje. U direkciji kažu da će, kada se zamene sve predviđene svetiljke, Subotica biti najbolje osvetljen grad u Srbiji i okolini, a kruna projekta će biti dekorativno osvetljenje gradske kuće. U ovom preduzeću ističu da je Fond za kapitalno ulaganje Vojvodine za poboljšanje putne infrastrukture izdvojio 47 miliona dinara. Od ovih para izgradit će se i rekonstruisati ulice u prigradskim i gradskim naseljima. Mi očekujemo da će kompanija Vojput u najoptimalnijem i najkraćem mogućem roku završiti sve ove poslove sa kvalitetom koji se podrazumeva i nadamo se da će građani pozdraviti ovu odluku prvenstveno Fonda za kapitalno ulaganje da Subotičkoj opštini nameni dodatna sredstva koja su preko potrebna. Direkcija će ove godine izgraditi i rekonstruisati 10 dečijih igrališta u mesnim zajednicama koje su to u svojim programima istakle kao prioritet. I to u sledećim mesnim zajednicama: mesna zajednica Bikovo, mesna zajednica Ker, mesna zajednica Mala Bosna, Centar 3, Mali Radonovac, Šupljak, Peščara, u Dudovoj šumi još jedno igralište, u Starom Žedniku još jedno igralište i na Prozivci u okviru parka Prozivke još jedno. Radovi na rekonstrukciji ulice Dimitrija Tucović biće završeni do kraja marta. Popločanje je urađeno i ostalo još da se montiraju kandelabri i stubići na širem delu trotoara. Vrednost investicije je 16 miliona dinara. Zbog radova na mreži sutra strujene će biti od 8 do 10 časova i 30 minuta u Subotici i na početku Kireške, Vladimira Majakovskog, između Hrastove i Šantićeve, u Pavlovačkoj, Prizrenskoj, Nikšićkoj, početku Karolja Bitermana, Otvorenoj između Bele Bartoka i Đavđeliske, Lastinoj i Samoborskoj u okolini Lastine i Otvorene. Od 11 do 13 časova i 30 minuta u Subotici na početku ulice Jovana Mikića do Šantićeve, početku Tesline i Cerskoj, Jasminovoj, Ružinoj, delu Samoborske između Otvorene i Ružine, u Otvorenoj i okolini Samoborske. Od 11 do 13 časova i 30 minuta povremeno neće biti struje ni u Bajmoku u naselju Rata. U nastavku gledamo sportski prilog koji je pripremila Danijela Pinter. Tehnička škola po 25. put organizuje fudbalski turnir u malom fudbalu. Ove godine takmičiće se 52 odeljenja. Naš osnovni zadatak ne da oni deca postanu vrhunski fudbaleri, nego čisto da kasnije kroz se bave ovim rekreativno i kad završe školu i kad budu kao već. Retke su manifestacije školske gde se ovoliki broj učenika okupi. Najveća srednja škola u našem gradu konstantno organizuje jedno ovakvo sportsko takmičenje. Od 83. četvrte smo započeli i u kontinuitetu, baš svake godine je organizovan turnir, uglavnom na našim terenima. Naši tereni su sad srednjim okolnostima zablokirani zbog izgradnje fiskulturne sale, pa će u Prvomajskoj da se održi, a taj teren je valjda i kvalitetniji, bit će više mesta za publiku i tako. Mislim da su utakmice veoma kvalitetne, pogotovo završne utakmice. Ovogodišnji turnir igraće se u Prvomajskoj ulici zbog radova na fiskulturnoj sali koja bi trebala da bude gotova do septembra meseca. A meteorolozi za sutra najavljuju promenljivo vreme. U Subotici će sutra prepodne biti sunčano, popodne promenljivo oblačno vreme, povremeno sa kišom. Duvaće slab jugozapadni vetar. Minimalna temperatura iznosit će 5, a maksimalna dnevna 15 stepeni po Celzijusu.
Biometeorološke prilike biće relativno nepovoljne. Kod osjetljivih ljudi moguće su poteškoće sa snom i glavobolja, a hronični bolesnici mogli bi imati umerene tegobe vezane uz njihove bolesti. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Đinđić je išao magistralnim putem prema Evropi, kaže za Jueko Saša Vučinić povodom petogodišnjice od ubistva premijera. Autoprevoznici najavljuju blokadu grada. Razlog je plaćanje visokih nameta za ekološku taksu. Gradovi kojima je vraćen status neće morati da se dele na opštine, zaključeno na seminaru održanom u Bečaju. Subotica će biti grad sa najlepšom gradskom rasvetom u Srbiji, tvrde u Direkciji za izgradnju. Bio je ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz Jueko televiziju.